Dobroveče, ja sam Aleksandra Arsović i gledate Vesti Narodne televizije. Priština prekinula komunikaciju sa UNMIK-om. Pretnje, pripremite se za albansko proleće. NATO i Makedonija potpisali protokol o stupanju Republike u alijansu. Tajni susret u Vašingtonu, otkriveno kada je počela zavera protiv Madura. Podela Kosova i nove granice, o čemu neki govore za Srpsku pravoslavnu crkvu, ali i za većinu stanovništva, nisu prihvatljivo rješenje. Srbija bez Kosova i Metohije nije Srbija, izjavio je patrijarh srpski Irinej u intervju za rusku agenciju RIA Novosti. On je istakao da je stav Srbije i Srpske pravoslavne crkve da se u potpunosti poštuje rezolucija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, da se osigura albanskom narodu puna sloboda i autonomija, ali da teritorija Kosova i Metohije ostane u okvirima Srbije. Patrijarh Irinej se osvrnuo i na pitanje stvaranja nove crkve u Ukrajini, rekavši da tek predstoji da se uvidi do čega će ta podela dovesti i kakve će biti krajnje posljedice. Upitan da prokomentariše hoće li srpski manastir Hilandar na Svetoj Gori, koji se nalazi pod jurisdikcijom Carigradske patrijaršije, priznati novu ukrajinsku pravoslavnu crkvu, patrijarh je rekao da Srpska pravoslavna crkva ne raspolaže novim informacijama po tom pitanju, kao i da se nada da će tamošnji monasi ostati pri stavu koji zastupa i Srpska pravoslavna crkva. Premijer za kozvano Kosova Ramuš Haradinaj izjavio je da je Kosovo prekinulo komunikaciju sa misijom Ujedinjenih nacija na Kosovu UNMIK. Haradinaj također kaže da ne smatra da su pisma koje ova misija šalja Ujedinjenim nacijama odraz istine. Ova izjava je usledila nakon što je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres ocenio da je najveći problem u odnosima Beograda i Prištine taksa od 100% na srpsku robu. Haradinaj je također rekao da neće biti nikakve korekcije granice između Kosova i Srbije, te da je Kosovo spremno za jedan sporazum koji reguliše sve teme, a ne za sporazum čiji je cilj teritorija i granica. Ova izjava usledila je dan nakon što je predsjednik takozvanog Kosova Hašim Tači izjavio u Njujorku da će korekcija granice biti deo konačnog sporazuma Kosova i Srbije. On je ponovio da je Kosovo spremno za dijalog, ali bez uslovljavanja. Premijer privremenih prištinskih institucija Ramuš Haradinaj nazvao je danas preterivanjem najnovije pretnje ratom gradonačelnika Južne Mitrovice Agima Bahtirija, ocenjivši da jedinu opasnost predstavljaju planovi vezani za trgovinu teritorijom. Mi smo navikli na takve izjave gospodina Bahtirija i on ima neki svoj način izražavanja. Jedinu opasnost koju vidim za destabilizaciju predstavljaju planovi vezani za trgovinu teritorijom. Mislim da su i gospodin Bahtiri i gospodin Rakić zainteresovani za normalizaciju odnosa, rekao je Haradinaj na konferenciji za medije koja je održana nakon sastanka vlade takozvanog Kosova, a prenosi RTK na srpskom jeziku. Bahtiri je prethodno zapretio da će doći do rata ako neko takne Mitrovicu, a u okviru sporazuma između Prištine i Beograda. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić potom je rekao da je srpski narod na Kosovu i Metohiji sa najvećom ozbiljnošću i zabrinutošću primio najnovije pretnje ratom od strane albanskog gradonačelnika južnog dela Kosovske Mitrovice Agima Bahtirija, te da on očekuje da reaguju KFOR i EULEX u skladu sa svojim obavezama, a kako ne bi došlo do narušavanja mira i sigurnosti građana. Prištinski list Zeri je svoju naslovnicu danas posvetio lideru kosovskog opozicionog pokreta samoopredeljenja Albinu Kurtiju, koji je sve glasniji u pozivima za održavanje protesta protiv predsjednika takozvanog Kosova Hašima Tačija, ako nastavi da podržava ideju o korekciji granice između Kosova i Srbije. Kurti je nedavno u debati sa studentima u Tirani rekao da aktuelna situacija zahteva da se Kosovo i Albanija pripreme za, kako je rekao, albansko proleće, piše Zeri. Predsjednik Tači i njegovi ljudi insistiraju na trgovini teritorijom. Neka znaju da, ako odluče da nas stave pred svršen čin sa dogovorom koji ugrožava teritoriju Kosova, ne samo da će ponovo doći do protesta, već će biti još masovniji, poručuje Kurti. U arhivu Vojvodine pronađen je dosije o ustaškim zločinima tokom Drugog svjetskog rata u NDH. Dokumenta je sačinila Nemačka tajna policija u Beogradu, a pronađen je izveštaj koji potvrđuje da je vrh katoličke crkve u Hrvatskoj bio upoznat sa zločinima koji su bili u toku. Taj izveštaj je Nemačka obaveštena služba prevela na nemački jezik i prosledila svoj nadležnoj komandi u Beogradu. Dakle, to je dokument koji je originalan, iz koga se može vidjeti i naslutiti to da su ljudi u katoličkoj crkvi imali podatke već u realnom vremenu, rekao je direktor arhiva Vojvodine Nebojša Kuzmanović.
Pronađeno je preko 300 stranica dokumenata na nemačkom jeziku, kao i 63 originalne fotografije ustaških zločina. 10 godina dokumenta su se nalazile u arhivima Vojvodine, koje su dugačke 9,5 km. Ne govore samo o zločinima u Jasenovcu, nego na cijelom području nezavisne države Hrvatske. Dokumenta su otkrivena u trenutku kada se sve češće raspravlja o broju žrtava u Jasenovcu i logorima NDH i ulozi katoličke crkve. Ovo svakako ne može da bude predmet osporavanja, jer su to dokumenta koje su sačinjavana u realnom vremenu, od ljudi koji nisu bili ni žrtve, ni zločinci, ističe Nebojša Kuzmanović. Šta još u izveštajima piše, znaće se kada ovaj dokument bude preveden na srpski jezik i publikovan, što se očekuje do kraja godine. Ambasadori 29 država NATO-a i Makedonije potpisali su u Briselu protokol o stupanju ove države u organizaciju u prisustvu generalnog sekretara Alijanse Jensa Stoltenberga i šefa diplomatije Makedonije Nikole Dimitrova. Protokol će uskoro biti predat na ratifikaciju državama Alijanse, a tek nakon toga ga može ratifikovati Makedonija. Očekuje se da će ova procedura biti završena krajem ove godine i da će država zvanično postaviti članica NATO-a na samitu Alijanse u Londonu u decembru, kada će blok obeležiti 70 godina od svog osnivanja. Radi stupanja u NATO, Makedonija je morala da promeni ime u Republika Severna Makedonija. Predsjednik takozvane Kosovske skupštine Kadri Veselji kaže da se nada da će i Kosovo uskoro postati članica NATO-a. On je to napisao na svom Facebook profilu, nakon što je potpisan protokol za učlanjenje Severne Makedonije u NATO. Dodao je i da će taj događaj biti dobar za ceo region, prenosi RTK na srpskom jeziku. Kosovo se raduje članstvu Severne Makedonije u NATO, nadajući se da će u skoroj budućnosti slediti isti primjer. Proširenje NATO u našem regionu vidimo kao važan i koristan proces koji jača mir i stabilnost i učvršćuje slobodu i demokratiju širom Balkana, napisao je Veselji. Samoproglašeni venecuelanski predsjednik Juan Guaido posjetio je prošle godine u decembru Washington, gde se sastao sa zvaničnicima administracije američkog predsjednika Donalda Trumpa, što je bio prvi njegov poznati kontakt sa Belom kućom. Mjesec dana kasnije, 35-godišnji Guaido, predsjednik parlamenta Venezuele, proglasio se za privremenog predsjednika države, najavivši raspisivanje predsjedničkih izbora. Predstavnici američke administracije razgovarali su sa Guaidom u nekoliko navrata, također i tokom njegove posjete Washingtonu u decembru, rekao je neimenovani zvaničnik Bele kuće za špansku agenciju EFE, prenosi HINA. Američki predsjednik Donald Trump je u svom godišnjem obraćanju Kongresu ponovio razloge Amerike za istupanje iz sporazuma o raketama kratkog i srednjeg dometa, optuživši Rusiju za kršenje od odredbe tog dokumenta, ali i dodao da bi u budućnosti mogao biti sklopljen novi sporazum za kontrolu naoružanja koji bi obuhvatio i druge zemlje. Pre više decenije Sjedinjene države su sklopile sporazum sa Rusijom, po kojem smo pristali da ograničimo i smanjimo svoje raketne mogućnosti. Dok smo mi u potpunosti poštovali sporazum, Rusija ga je više puta prekršila, izjavio je Trump. Upravo to je i bio razlog izlaska Sjedinjenih država iz sporazuma, naglasio je. Prema njegovim rečima, jedna od učesnica novog sporazuma mogla bi biti i Kina. Trump je u svom obraćanju istakao da će Amerika promijeniti pristup ratovanju, te da velike zemlje više neće učestvovati u beskonačnim ratovima. Predsjednik je izjavio i da glupi ratovi i partijske istrage mogu omesti ekonomsko čudo u državi. Ponovio je da će napraviti zid na granici sa Meksikom, koji, napominje, neće biti običan betonski zid, nego moderna providna čelična barijera. Istovremeno rekao je da su legalni migranti bogatstvo američke nacije i da jačaju društvo na bezbroj načina. U svom govoru Trump se dotakao i stanja u Venezueli. On je izjavio da Washington podržava venezuelanski narod u njegovoj blagorodnoj težnji za slobodom. Obećao je Kongresu da Sjedinjene države nikada neće biti socijalistička država. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno veče.